Narodna partija Srpske, pokret Uspješna Srpska i Prva SDS, koji na predstojećim opštim izborima nastupaju u koaliciji, predstavili su u subotu na centralnoj tribini u Kulturnom centru Trebinje 12 kandidata za Narodnu skupštinu Republike Srpske iz izborne jedinice 9. Darko Banjac, predsjednik Narodne partije Srpske, kaže da na predstojećim izborima ova partija može ostvariti direktan mandat, te da će u izbornoj jedinici 9 biti najveće iznenađenje. Centralnoj tribini u Trebinju prisustvovao je i generalni sekretar SNSD-a i predsjednik gradskog odbora stranke Luka Petrović i predsjednik gradskog izbornog štaba ove stranke Mirko Ćurić, kao i predstavnici svih ostalih koalicionih stranaka okupljenih oko SNSD-a. Sama činjenica da nas toliko napadaju, a jedan smo od retkih političkih partija da nas napadaju preko raznih medija, ja mogu samo jednu stvar da im poručim. To je da mi nećemo učestvovati u tim svađama, raspravama. Naša politika nije politika svađe. Naša politika je politika razgovora, politika mira. Mi nećemo da komšija s komšijom, brat s bratom, kum s kumom se svađa zbog politike. Naprotiv, naša politika jeste politika da na osnovu prošlosti gradimo budućnost. Mi treba da učinimo iz prošlosti kako bi gradili politiku budućnosti i koliko god i što god pisali o nama, mi ćemo ovo dostojanstveno da završimo narednih 15 dana kampanje. 3. oktobra imat ćemo 4 narodna poslanika u Narodnoj skupštini, a u naredne 4 godine građanima i našem narodu možemo reći 3 stvari. Prvo je da ćemo se boriti da ovdje ljudi ostanu kroz jačanje ekonomije Republike Srpske. Drugo je nacionalno jedinstvo unutar Republike Srpske. Treće je da se vodi jedna zajednička politika u zajedničkim institucijama FIH-a, a to je politika koja će nositi naziv Republika Srpska. I četvrto, ono što je najbitnije, to je iskrenost. Mi nećemo davati lažna obećanja. Ono što kažemo, to moramo. Konkretno za Hercegovinu, šta ćete raditi? Pa gledajte, što se tiče Hercegovine. Hercegovina prije svega ima ogroman potencijal, hidropotencijal, proizvodnju električne energije. Putevi u Hercegovini su počeli rekonstruisati, to treba da dovršimo. Sve one projekte koje je vlada Republike Srpske najavila, mi ćemo insistirati da budu završeni. Jer to znači za ove građane, to znači za naš narod ovdje. Ovo su ponosni ljudi, prkosni ljudi i stvarno treba da učinimo sve da ostanu na ovim prostorima, jer je Hercegovina prelijepa, a samim tim što sam često ovdje u Trebinju i u Bilarskoj Hercegovini govori koliko mi je, ajmo reći, prišla meni, ali i svim ljudima koji dođu u Hercegovinu, ponovno se vraća. Ali prvo ću da promovišem, znači, kulturu i nauku, da se borimo, da širimo naučni program, a da naučni program se razvije, ljudi uče u nekoj sredini, ne mora ta sredina biti uzeti kulturu. Jer ako neko želi da uči i da se izgrađuje, onda mora da živi u nekoj normalnoj sredini gdje nema nikakve mržnje, gdje nema nikakvih posuda, jednostavno da dozvolimo mogućnost mladim ljudima da se razvijaju. Što se tiče sami Hercegovine, ako budem narodni poslanik, evo mogu večeras da obećam i da kažem da se u naredne 4 godine završi put Brod na Drini, Tjentište, da se završi put Čemer, to je Svrba, do Gacka, da se završi put od Ljubinja do Škoca. Nastojat ću ga završiti kućnim putem i Vraćanovićem, jer Hercegovina je u problemu i u saobraćajnoj infrastrukturi, tako da moramo to da izgradimo, jer jednostavno nam ništa drugo ne treba, nego nam treba infrastruktura saobraćaja da se mi razvijamo, ostalo mi sve imamo. I što se tiče samo energetskog sektora, mogu da vam kažem da su naredne 4 godine da se završi Bug Bijela, da se završi hidroelektrana Bistrica, da se završi Vjetropark Krgut, da se završi solarna elektrana Trebinje, Trebinje 1 i razvijat ćemo i dalje lokalnu zajednicu na nivou kroz energetski sektor, kroz koncesiju da im pružamo neku nadoknadu koja nije sredi podala. Koalicija sastavljena od 3, tako da kažem, narodna pokreta, 3 partije proistekle iz naroda u različnom vremenskom periodu, su okupljene oko osnovnih nacionalnih principa i osnovni zadatak ove koalicije je očuvanje Republike Srpske, njeno jačanje i stabilnost u okvirima Dejtonskog mirovnog sporazuma, produbljivanje i jačanje veza sa Srbijom, sa našom maticom. Kako ja to volim da kažem, mi smo naša matica Srbija je matica bez granice, tako da
Republika Srpska i Srbija su jedno i ja se nadam jednog dana da ćemo biti zajedno u okvirima jedne državne zajednice. Što se tiče Hercegovine, zalagat ćemo se za prije svega infrastrukturne projekte, gradnju puteva, posebno prema Srbiji, prema unutrašnjosti Republike Srpske, znači veze sa Banja Lukom i Beogradom, da dovršimo započete prirodne i druge infrastrukturne objekte, da razvijamo našu privredu u Hercegovini, posebno u oblasti poljoprivrede, drvoprerade, tekstilne industrije, obućarske industrije, metalne industrije, vinogradarstva i drugih oblika, da ne kažem, turizma, gdje smo doživjeli jednu jaku ekspanziju, gdje imamo široke resurse, ali kada sagradimo puteve i putne komunikacije, onda će, nadam se, doći i investicije, tako da Hercegovina će jednog dana da, umjesto da se, evo, iz Hercegovine odlazi, da će se u Hercegovinu dolaziti.